Venecuelanski ministar spoljnih poslova Diosdado Cabello saopštuje da su vlasti uhapsile šest stranih državljana, uključujući pripadnika elitne jedinice za specijalne operacije američke mornarice Foke, zbog navedne zavere CIA da destabilizuje tu latinsko-američku državu. Cabello tvrdi da je cilj CIA da ubije predsjednika Madura, dok je State Department negirao ove navode. Ministar je naveo imena još dvojice pritvorenih Amerikanaca, David Estrella i Aaron Barrett Logan. Cabello je dodao da su uhapšene dvojica španskih državljana. Venecuelanske vlasti su također zaplenile 400 američkih pušaka povezanih sa navodnom zaverom. CIA je na čelo ove operacije, to nas uopšte ne iznenađuje, rekao je Cabello na konferenciji za nove dane, tvrdeći da je umešan i španski nacionalni obaveštajni centar. On je naveo da je operacija imala veoma jasne ciljeve za ubistvo predsjednika Madura. Novo imenovani izvor iz španskog ministarstva spoljnih poslova rekao je Reutersu da od Venecuele traži više informacija. Španska ambasada poslala je verbalnu notu vladi Venecuele, tražeći pristup pritvorenim građanima kako bi se proverio njihov identitet i nacionalnost i kako bi se znalo zašto su tačno optuženi. Hapšenja su sledila dva dana nakon što su španski ambasador u Karakasu, Ramos Santos, sastao sa venecijanskom šefom diplomatije. Do tenzije između dve zemlje je došlo nakon što je španska ministarka odbrane Margarita Robles iznala tvrdnje da u Venecueli vlada diktatura, kao i posle sastanka venecijanskog opozicionara Edmunda Gonzalesa. Posle izbora održanih u julu, venecuelanska opozicija objavila rezultate glasanja i istakla da je 75-godišnja Gonzales odneo ubedljivo pobedu. Međutim, venecuelanska izborna komisija proglasila je Nikolasa Madura pobednikom, a on je odbacio međunarodne kritike kao desničarsku zaveru. Pritisnite subscribe ili pratite.